Zdravo dragi trgovci. Informaciono-analitička služba je u kontaktu Jodec, Željk, Dolov. Počnimo sa zbirnim podacima kompanije. Svaki indikator ćemo detaljnije ispitati malo dalje. Ako je potrebno, možete pauzirati video. Možete detaljno proučiti sve parametre kompanije koja se istražuje. Sa vama ćemo pogledati ključne indikatore kompanije. Recenzija je napravljena na osnovu aktuelnih informacija od 5. avgusta 2025. Prema klasifikaciji Željk Dgltom društvo Okgo Ekokemondeg Big pripada pod kategoriji Degndgdfodžtovebo, u poređenju učestvuje 14 organizacija. Potražite tabelu porudžbina na kraju ovog videa. Ukupna ocena za dotičnu kompaniju, 4 od 10 poena. Prosečna ocena za podkategoriju je 4 boda. Ako posmatrate veoma široko, u okvirima celokupnog američkog tržišta uopšte, vidimo da je prosečan rating za berzu u celini 1,7 poena. Protiv rezultata od 4 boda Okgo-Ekokemondeg. Upoređujući dinamiku cene akcija kompanije Okgo-Ekokemondeg i akcije podkategorije, vidjet ćemo da su tokom posljednjih 12 meseci akcije kompanije Okgo-Ekokemondeg pokazao dinamiku minusa 12,4%. Protiv promjene cena u podkategoriji je 51,3%. Tržišna kapitalizacija preduzeća Okgo-Ekokemondeg u vrednosti od 2,9 milijardi dolara. Tržišna kapitalizacija podkategorije je 101 milijardu dolara. Knjigovodstvena vrednost kompanije je 1,5 milijardi dolara. Sa bilansnom kapitalizacijom podkategorije od 7 milijardi dolara. Poređenjem akcija berze i bilansne kapitalizacije možemo vidjeti sljedeće. Zauzeti deo Okgo-Ekokemondeg u podkategoriji pri proceni tržišne kapitalizacije iznosi 2,82%. Kapitalizacija knjigovodstvene vrednosti je 2,204%. Procena tržišnog učešća preduzeća i knjigovodstvene vrednosti u podkategoriji dobro i 1 bod. Finansijske obaveze analizirane organizacije iznose 0,77 milijardi dolara. Finansijske obaveze prema knjigovodstvenoj vrednosti čine 51% kapitala preduzeća. Rezultat za nivo dužničkih obaveza preduzeća, tole i 0 bodova. Koeficijent tržišne vrednosti kompanije i zarade je 27,4. Sa prosekom za podkategoriju 26,4. Ocena odnosa berzanske cene i zarade u poređenju sa preduzećima u podkategoriji, prolazan -0 bodova. Profit za posljednjih 12 meseci iznosio je 10 miliona dolara. Terminska zarada za narednih 12 meseci procenjena je na 13 miliona dolara. Ocena projektovanih pokazatelja budućeg profita u poređenju sa preduzećima u podkategoriji, dobro i 5 poena. Odnos cene i prihoda kompanije je 3. Prosek u podkategoriji je 2,2. Ocena odnosa berzanske vrednosti preduzeća i prihoda u poređenju sa pokazateljima preduzeća u podkategoriji, dobro i 1 bod. Prihod za posljednjih 12 meseci bio je 840 miliona dolara. Očekuje se da će prihod od terminskih provizija za narednih 12 meseci iznositi 1,010 miliona dolara. Ocena indikatora projektovanih budućih obima prodaje u poređenju sa pokazateljima preduzeća u podkategoriji, dobro i 5 poena. Marginalnost je 1,3%, sa prosekom od 8,5% u podkategoriji. Procena profitabilnosti u poređenju sa pokazateljima preduzeća u podkategoriji, prolazan i 0 bodova. Učešće kompanije po broju zaposlenih u podkategoriji je 1,221%. Ovo je 333% više od tržišne kapitalizacije.
Iznos kapitala po zaposlenom u kompaniji je $151.000, dok je u podkategoriji $655.000. Procena visine kapitala po zaposlenom u poređenju sa pokazateljima u podkategoriji dobro i 5 poena. Iznos dobiti po pojedinom zaposlenom u kompaniji je $5.500. Prosek podkategorije $24.800. Ocena dobiti preduzeća po zaposlenom u poređenju sa pokazateljima u podkategoriji prolazan i 0 bodova. Obim prodaje kompanije po zaposlenom je $444.000. Podkategorija $292.000. Ocena prodaje po zaposlenom u poređenju sa ocenama podkategorije dobro minus 5 poena. Kratka pozicija je 3,8% u poređenju sa prosekom podkategorije od 2,8%. Indikator CAD14 pokazuje nivo od 33% za kompaniju Go Okoke Non-Degdih. Dok za podkategoriju ovaj nivo iznosi približno 59%. Stvarna procena akcija kompanije je približno $7,17. Ciljna konsenzus cena za akcije kompanije je približno $11,11. Pogledajmo tabelu porudžbina. Dostupna je svima minus link je u zakačenom komentaru. Tabela naloga sadrži apsolutno sve javno prihvaćene odluke referentnog sistema za procenu zaliha u datoj sezoni. DLV. Pristup tabeli porudžbine je apsolutno besplatan i otvoren minus link u zakačenom komentaru. Kao rezultat analize zaliha Okgo Okoke Mongegdžik. Informaciono minus referentni sistem Jelk u Belomb doneta je odluka. Otvorite trgovinu za porast po ceni od $7,18. Nalog je otvoren jer kompanija ima prilično visoku procenu i promenu cene. Procena preduzeća je izvršena korišćenjem pristupa procene Akimskog indeksa. Take profit je postavljen na 10,3. Stop gubitak je postavljen na 4,06. U slučaju da nalog nije zatvoren uzimanjem profita ili stop gubitkom. U ovom slučaju, nalog se automatski zatvara na osnovu rezultata sesije razmene 04.09.2025 ili posljednjeg trgovačkog dana pre tog datuma. Ticker DTD- postaće balansni nalog za prodaju. Video o nalogu za balansiranje će biti ili je već objavljen na ovom kanalu. Pri zatvaranju nekog od naloga minus glavnog ili balansnog. Drugi nalog se zatvara po stvarnoj ceni. Hvala vam puno što ste odgledali do kraja i što ste koristili informacioni i referentni sistem iz Žerk u Bolog.